Cilj projekta je materijalna podrška održivom oporavku lokalnih zajednica u našoj zemlji, koje su pogođene poplavama 2014. godine. Projekat finansira delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ukupna vrijednost projekta u svih pet općina je 220.000 eura, a općina Lukavac će na raspolaganju imati 60.000 konvertibilnih maraka. Projekat je dio sveobuhvatnog programa koje provodi Evropska unija u Bosni i Hercegovini, koji je vrijedan 1.650.000 eura, i dio je, odnosno Lukavac je, općina Lukavac je dio jedne sveukupnog broja općina koje će biti podržane kroz različite projekte oporavka. I naravno, ono što je najinteresantnije u ovom projektu jeste da naš projekat obuhvata i općinu Gračanica, i općinu Petrovo, i općinu Lukavac, koji zajednički dijele jedan veliki problem, a to je problem rijeke Spreče, problem izlijevanja rijeke Spreče. Projekat je nastavak dobre dugogodišnje saradnje između organizacije World Vision i općine Lukavac. Moram kazati da je ovo nastavak uspješne saradnje koju općina Lukavac imala i prije mog dolaska na mandat, i meni je cilj generalno, to sam uvijek isticao, da sve što je valjalo zadržim, popravim, poboljšam, tako da se nadam da ćemo našu saradnju u narednom periodu dići na nešto veću razinu. Ovo je druga faza suradnje oporavka lokalne zajednice od katastrofa. Prvu fazu je finansirala vlada Republike Njemačke putem svoje ambasade. Zbog toga je općina Lukavac ušla u uži izbor općina za nastavak suradnje koje sada finansira Evropska unija i što je predmet ovog novog projekta. Projekat se sprovodi u periodu od oktobra 2016. do oktobra 2017. godine.